pod pokroviteljstvom grada Lukavaca u Centru za kulturu održan je koncert klasične muzike u okviru projekta Festival gitare Lukavac. Magistar muzike Elvis Ivčević i fantastični tenor Kenan Hasić zadovoljili su ukuse ljubitelja klasične muzike. Večeras je bio meni vrlo zanimljiv koncert, vrlo drag. Gost mi je bio Kenan Hasić, operski pjevač. Gitar, jeli ovaj festival gitare, kako smo ga nazvali, onako, to je sve još u povoju, naravno tu treba mnogo zalaganja, sredstava, iziskuje velike napore da se napravi nešto što zaista se zove festival, ali evo, ovo je, ajde recimo, neki početak. Evo, ja sam dao svoj doprinos, nadam se da ćemo se sljedeće godine pridružiti druge kolege, da ćemo imati višednevne aktivnosti, a sve iz razloga da edukujemo mlade i da mladi imaju priliku da jeli, se edukuju bez da odlaze u inostranstvo i da plaćaju basnoslovne sume da pogledaju isti ili sličan sadržaj. Program, kao što rekli ste, bio je vrlo zanimljiv. Večeras smo htjeli približiti jeli, gitaru i širi masama, tako bez nekog podilaženja ili spuštanja kriterija, ali evo, publika imala priliku da čuje djela Augustina Barvesa, jednog od najvećih kompozitora iz Urugvaja koji je živio u Francuskoj, i onako za njega kažu da je imao tužan pogled pošto je bio van svoje zemlje uvijek. Tako i kompozicije smo onako nostalgične, jel, to je neka čežnja za Urugvajem. Pored njega sam izveo i kompoziciju Gran Hota. Hota je znači ona auto, jel, koji ima dosta onih svirala na sebi, doboše, i ta kompozicija pokazuje nam šta mi možemo sve izvesti na gitari. Ta kompozicija sadržava sve efekte od pizzicata, od nekih udaranja po gitari, tako da se to uvijek svidi i publici. Sve u svemu, ja bih rekao, jedan začetak nečega što ja se nadam da će dobiti neku svoju i veću formu u narednim godinama. Zvanje magistra muzike Elvis Ivčević je nakon školovanja stekao u Rotterdamu i Hagu. Učestvovao je na majstorskim radionicama najvećih svjetskih gitarista. U svojoj karijeri Ivčević je osvajao prve i specijalne nagrade na takmičenjima. Nastupao je širom Europe kao solista ili kao član orkestra Rotterdamske filharmonije, a po povratku u Bosnu i Hercegovinu 2005. godine radi u muzičkim školama. Njegovi učenici su osvajali veliki broj nagrada na domaćim i internacionalnim takmičenjima, a neki od njih su svoja muzička obrazovanja nastavili na prestižnim muzičkim akademijama širom Europe. Od 2013. godine Elvis Ivčević je zaposlen kao profesor gitare u Srednjoj muzičkoj školi u Tuzli. Autor je muzike za 22 dokumentarna filma te muzike za pozorišne predstave. No, Elvis Ivčević ima i svoj autorski album. Večeras sam izveo i par kompozicija sa zadnjeg albuma Muzika Bosna je. Izveo sam jednu svitu koja je jeli, prvi stav je Allegro Cantabile, onako je jedna naša tradicionalna melodija, drugi stav je Out of Persia, nešto zanimljivo, nešto što malo koketira sa sazom ili nečim, tako, i treći stav je 7-8, to je vrlo poznat naš ritam koji je onako dance zadnji stav, i jedna kompozicija koja je meni vrlo draga, For Isaac, za Isaka, jeli, moj sin se zove Isak, tako da sam njemu poklonio ovu kompoziciju, mada me moja kćerka Hana non stop pita kada ću za nju napisati jednu, tako je, ostajem dužan da i to uradim u narednom periodu. Elvis Ivčević se ne libi u svoje umjetničko stvaranje uključiti i druge muzičke umjetnike, a time i njima daje priliku da se predstave širim krugu muzičkih konzumenata. Festival gitare nije samo projekat koji je vezan za Lukavac, kaže Ivčević. Cilj i misija postoji da se ovaj projekat dodatno proširi. Pa mi imamo ideju i misiju, kad kažem mi, znači moje kolege, koji su neki od njih i vani, jeli, i koncertiraju po čitavom svijetu, imamo misiju, jeli, da napravimo nešto ovdje, da zadržimo mlade, da mi smo zaista, možda zvuči subjektivno, ali zaista na jednom svjetskom nivou dobro kotiramo i radimo jeli, dobar posao na takmičenjima, naši studenti se redovno upisuju u svjetski poznatim akademijama. Tako da taj jedan edukativni proces
treba jeli malo pogurati, dati nekih inovacija i praviti festivale, ali to je u stvari ništa nije drugo doli jedno druženje gdje će se mladi skupiti i razmijeniti svoje ideje, jeli, dolazi nam iz inostranstva ljudi, kulture, tako da jeli, takvo jedno druženje je platforma za mnoge stvari i ja pozivam i sve dobre ljude da nam se pridruže i sa svojim idejama. Znači, ovo nije samo jeli, takmičarsko, profesionalno druženje, ovo znači i amateri su dobrodošli, svi ljubitelji instrumenta sa 6 žica, jeli, gitare.